Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. U današnjoj emisiji čućete šta je za našu televiziju rekao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić o radu lokalnog parlamenta, o spekulacijama da će dobiti mesto u novoj vladi Srbije i o realizaciji kapitalnih projekata u Pirotu. Vakcinacija protiv sezonskog gripa počela je juče. Domovima zdravlja u Pirotskom okrugu isporučeno je oko 1500 doza vakcina više nego prošle godine. Govorit ćemo i o tome. Neizostavna tema iz oblasti zdravstva, stanje epidemije. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, nema novih registrovanih slučajeva koronavirusa kod nas, dok je u Srbiji koronavirus potvrđen kod više od 70 osoba, a jedna osoba preminula je od posledice infekcije prema zvaničnim podacima. Saznaćete i kako će biti obeležena Dečija nedelja u Pirotu. Najavljujemo i sportska dešavanja, utakmice zakazane za predstojeći vikend. Gost našeg programa je i Vladica Tošić, kopredsednik Evroregiona Nišava. Predstavljamo projekat o turističkom preduzetništvu koju realizuje Evroregion Nišava. Imate mnogo razloga da ostanete uz naš program narednih 30 minuta. Emisiju počinjemo pregledom vesti dana. Gradonačelnik Vasić govori za televiziju Pirot o ministarskoj fotelji i kapitalnim objektima. Nema novoobolelih od COVID-19 u Pirotskom okrugu. Obeležavanje Dečije nedelje od 5. do 11. oktobra. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić ocenjuje da je posle održanih lokalnih izbora i konstituisanja gradske skupštine atmosfera u lokalnoj samoupravi zadovoljavajuća. Gostujući na našoj televiziji, rekao je da ne ide i da nije ni planirao da ide na mesto ministra u vladi Srbije. Već Vasić je, govoreći o planovima i razvoju grada, istakao da se ne odustaje od izgradnje otvorenog bazena u Pirotu. Na lokalnim izborima koji su održani 21. juna u Pirotu je pobedila lista Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić za našu decu. Prvi na ovoj izbornoj listi u Pirotu Vladan Vasić izabran je za gradonačelnika. Ovo je njegov peti mandat na čelu Pirota. Gostujući u emisiji, oni kažu, Vasić je rekao da će funkciju gradonačelnika obavljati na najbolji način, a da o ministarskim ili diplomatskim mestima nije ni bilo reči. Naslušao sam se raznih kadrovskih rešenja kad sam ja u pitanju, ali pre svega od čaršije i gradskih priča. Ne znam što ljudi žele da me sele iz Pirota. Čuo sam zaista i diplomatija i neka ministarska mesta. U zadnje vreme čujem i neke druge funkcije. Ono što ja mogu da kažem da sam izabran za gradonačelnika Pirota i da ću do daljnjeg obavljati funkciju gradonačelnika Pirota najbolje što znam i umem. Mogu slobodno da kažem da o ministarskim mestima nema ni govora, niti ih je bilo. To je zaista gradska špekulacija. Ni o diplomatiji. O nekim drugim mestima je možda bilo govora, ali to mene u ovom trenutku zaista ne interesuje. Ja želim da sarađujem sa svim predstavnicima opštine iz okruga i regiona. Naravno, u ovom sastavu i oni žele da sarađuju sa Pirotom i sa mnom. Ipak je Pirot vodeća lokalna samouprava, ja bih rekao, na čitavom ovom regionu jugoistočne Srbije. Od izgradnje otvorenog bazena u Pirotu se ne odustaje. Isplanirat ćemo sredstva u budžetu i za narednu godinu, a cilj je da se ulože već planirana 43 miliona dinara za pripremne radove otvorenog bazena, kaže Vasić. Izgurali projektnu dokumentaciju, građevinsku dozvolu, projekat za izvođenje radova, odvojili novac. Mi u ovom budžetu za 2020. godinu imamo negde oko 43-4 miliona dinara za pripremne radove. Mislim da bi bilo iluzorno da od toga odustanemo. Jer ako odustanemo ove godine od pripremnih radova, to znači da sledeće godine odustajemo od izvođenja radova, to znači da ćemo odstaviti bazen da čeka ko zna kad. Ja sam mišljenja da već sada treba krenuti u izvođenje bazena i
Napravio sam neke konsultacije i reći ću vam i vama, čisto da gledalci znaju šta je plan. Dakle, bit će javna nabavka za pripremne radove objavljena vrlo brzo, u iznosu od 40-45 miliona dinara. Kakva je saradnja sa opštinama okruga? Šta je planirano rebalansom budžeta? Koje su prednosti Stare planine? Kako će se dalje razvijati Pirot? Koliko ulažemo u infrastrukturu i koji su prioriteti grada? Na ova pitanja u emisiji Oni kažu, autora i voditelja Vladimira Veljkovića, odgovara gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Emisija je večeras u 21 sat na televiziji Pirot. Projekat Evroregiona Nišava o jačanju turističkog preduzetništva i promociji usluga u prekograničnim regionima od marta se realizuje u Pirotu i opštinama okruga. O tome je za našu televiziju govorio Vladica Tošić, kopredsednik Evroregiona Nišava. On je bio gost našeg jutarnjeg programa, a sa njim je razgovarala koleginica Vanja Mijakov. Moj sagovornik ovog jutra je kopredsednik Evroregiona Vladica Tošić. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama i našim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evroregion Nišava realizuje jedan lep projekat i važan projekat. Njegovo trajanje je 6 meseci. Da čujemo koje su aktivnosti u sklopu ovog projekta. Projekat koji je proistekao iz drugog poziva IPA programa prekogranične saradnje Srbija i Bugarska realizuje se od februara meseca, odnosno od marta je počela realizacija. U februaru su završene potpisivanje ugovora i svih onih administrativnih formalnosti koje su bile potrebne za početak projekta i u toku je realizacija projekta. Kao što ste rekli, 6 meseci je proteklo. Očekujemo sada verifikaciju svih onih aktivnosti koje smo sproveli. Pred nama je još dodatnih aktivnosti koje su planirane projektom do kraja ove godine. Inače, projekat traje do juna 2021. godine. Bavi se jačanjem turističkog preduzetništva i promocijom usluga u prekograničnom regionu Srbije i Bugarske. Uključene su sve opštine Pirotskog upravnog okruga, ali isto tako i opštine sa bugarske strane, iz Vidina i Ćustendila, kao partneri na projektu. Projekat je veoma važan i značajan, i to ste lepo primetili i dali važnost ovom projektu, zato što se po prvi put u pograničnom regionu predviđa obuka za 45 polaznika sa srpske strane, ali isto tako i sa bugarske strane za poslove vezane za turizam, ali isto tako i za turističko preduzetništvo i promociju svih turističkih potencijala pograničnog regiona Srbije i Bugarska. Da li su se kandidati već prijavili, koje su dalje aktivnosti što se tiče samih obuka i dalji planovi? Mi smo do sada realizovali istraživanje, urađen je akcioni plan, toku je anketiranje i razgovor sa potencijalnim kandidatima, budućim učesnicima, polaznicima obuke koje će biti trodnevne u Pirotu, Vidinu i Ćustendilu. Posle sprovedenih trodnevnih obuka, naravno, ići će evaluacija do kraja ove godine i nadamo se da ćemo u januaru u mesecu imati prvu generaciju koja će kroz umrežavanje i kroz online platformu koja je nastavak ovog projekta moći da pokrenu svoje poslove u turizmu. Šta će oni konkretno raditi, zašto će biti obučeni? Oni će se obučavati pre svega za marketing, za preduzetništvo, za promociju svojih usluga, ali isto tako i za brendiranje svojih proizvoda i usluga. Akcioni plan je pokazao da je ovo region sa izuzetnom potencijalom, sa bogatom kulturno-istorijskom tradicijom i nasljeđem koji, nažalost, još uvek nema identitet turistički. Mi želimo da napravimo jedan regionalni turistički proizvod koji ćemo ponuditi ne samo zemljama regiona, već i šire. Pirot poznat po peglanoj kobasici i kačkavalju, pirotski opanak je tu, njega smo nekako posljednjih godina stavili po strani, čilim, babušnica ima vurdu, Bela Palanka ima vanicijadu, Dimitrovgrad ima svoje takođe potencijale, onu njihovu sušenicu, šušenicu, kako se kaže. Na koji način pokušavate da umrežite upravo sve ove opštine okruga? Sve opštine okruga su članice Evroregiona Nišava i nama je cilj i jedan od prioriteta je da zajednički nastupaju ne samo na sajmovima turizma, već uopšte na svetskom turističkom tržištu. Upravo ovaj projekat će pokazati spremnost svih naših opština članica Evroregiona Nišava da zajedno rade na promociji svih ovih brendova, jer su oni zaista deo Ponišavlja i tradicije ovog kraja, koji može vrlo lepo da se plasira ne samo u zemljama regiona, već, kao što sam rekao, i na širem svetskom turističkom tržištu, koje je danas probirljivo i
koje danas očekuje da upravo ti lokalni brendovi budu nešto što će njih da privuče. Na nama je da kroz lokalne samouprave izradimo infrastrukturu i da ojačamo turističke organizacije koje će moći da nastupaju zajednički na ne samo turističkim sajmovima, već i na tržištu koje je vrlo probirljivo. Ko su predavači na ovom projektu? Imaćemo eminentne predavače sa Sofijskog univerziteta, takođe iz Beograda, ali isto tako i sve one koji su postigli uspeh, poslovni uspeh u turizmu. Biće tu i hotelijera, biće tu i malih vlasnika gazdinstava koji su poljoprivredni, koji su takođe uspešni i sa srpske i sa bugarske strane. Dakle, imaće prilike da uče od najboljih. Šta je cilj, glavni cilj ovog projekta? Kao što sam rekao, glavni cilj je da odškolujemo jednu generaciju mladih preduzetnika u turizmu koji će prepoznati ove potencijale o kojima smo malo pre govorili, da se umreže sa srpske i sa bugarske strane, da jačaju svoje kapacitete, a s druge strane i da nastave svoju saradnju kroz online platformu gde će moći da dobiju besplatne konsultacije. Evroregion Nišava do kraja godine treba da održi svoju redovnu godišnju skupštinu. Za kada je ona zakazana i koje su sve teme? U toku su pripreme redovne godišnje skupštine, ali isto tako i mandatnog perioda od 2016. do 2020. godine. Očekujemo i nadamo se da ćemo u novembru i eventualno u decembru održati ovu skupštinu u zavisnosti od epidemiološke situacije. Voleli bi da to bude skupština kao i svaka prethodna, dakle u redovnim okolnostima, a ukoliko dođe do nekih promjena, moguće već i u oktobru mesecu da ćemo održati. U svakom slučaju pripreme su u toku. Pred nama su i razgovori sa predsjednicom opštine Babušnjak, pošto je ona nova, a isto tako i sa novim kandidatima koji će učestvovati u radu Euroregiona Nišava i očekujem zaista da do kraja godine organizujemo skupštinu i sve one prateće dokumente da usvojimo i da formiramo jedan novi tim Euroregiona Nišava koji će u narednom mandatu od 2020. do 2024. preuzeti odgovornost za rad Euroregiona Nišava. I evo za kraj da pomenemo 15 godina Euroregiona, nažalost nije bilo one svečanosti, pričali smo i ranije o tome na koji način evo do kraja godine ćete obeležiti tih uspešnih 15 godina. Mi smo učestvovali na različitim online konferencijama, promovisali smo našu 15-godišnicu i preko web platforme, ali isto tako i preko naših kontakata koje imamo sa našim partnerima i prijateljima iz Bugarske, ali i iz različitih evropskih institucija. Mi se nadamo još uvek, pošto je u agendi predsjednika Komiteta evropskih regiona, njegov dolazak na Zapadni Balkan i poseta Pirotu Euroregionu Nišava, da će se to i ostvariti. S druge strane, imat ćemo i godišnju skupštinu, a također kroz ovaj projekat radno obeleženje imamo ovih 15 godina i Euroregion je s pravom opravdao svoje postojanje, iako jedan od najmlađih, on je jedini koji je prepoznat od strane Asocijacije evropskih pograničnih regiona i od evropskih institucija kao lider u promovisanju regionalne i prekogranične saradnje. I zaista hoću da se još jednom javno zahvalim svim predsednicima opštine i lokalnih samouprava koji su do sada aktivno učestvovali i svim prethodnim učesnicima i članovima Euroregiona Nišava koji su svako na svoj način utkali sebe u ovih 15 godina postojanja rada Euroregiona Nišava. Hvala vam najlepše. Hvala puno i vama. Gradska toplana Pirot produžila je akciju besplatnog priključivanja na sistem daljinskog grejanja. Građani će moći da se priključe na sistem bez plaćanja taksi i dodatnih troškova do kraja godine, saopštava iz Gradske toplane Pirot. Slede teme iz oblasti zdravstva. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, od 15 testiranih uzoraka svi su negativni na koronavirus. Juče je uzorkovano i poslato na analizu 6 briseva u laboratoriju Vatreno oko u Nišu. U izolaciji je u ovom trenutku 9 osoba. Na grudnom odeljenju opšte bolnice Pirot leče se 3 osobe i nijedna nije sumnjiva na COVID-19, saopštava iz Zavoda za javno zdravlje. Od početka epidemije Pirotski zavod uzorkovao je 3806 briseva. Epidemiološka situacija ocenjuje se kao nesigurna, ali stabilna. I dalje se registruju pojedinačni slučajevi obolevanja. Od posljedica koronavirusa u Srbiji u posljednja 24 sata preminula je jedna osoba, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Prema zvaničnim podacima, od posljednjeg preseka stanja na koronavirus je testirana 6661 osoba, a registrovana su 73 nova slučaja zaraze. Na respiratorima su 23 pacijenta. Ukupno je hospitalizovana 281 osoba.
Počela je imunizacija protiv sezonskog gripa u Pirotu. Domu zdravlja Pirot isporučeno je 2520 doza vakcine. Počela je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Za potrebe Pirotskog okruga domovi zdravlja dobili su ukupno 4520 doza vakcine protiv sezonskog gripa Influvac Tetra. Pirotski dom zdravlja 2520 doza. Vakcina odgovara preporukama Svetske zdravstvene organizacije i Evropske unije za severnu hemisferu za nastupajuću sezonu. Već prvog dana interesovanje naših sugrađana da se vakcinišu je veliko. U domovima zdravlja, odnosno u ambulantama doma zdravlja, gde pacijent ima karton, odnosno gde ima izabranog lekara, sem za pacijente iz Tijabarske ambulante, koji zbog toga što je Tijabarska ambulanta i dalje COVID ambulanta, znači oni se javljaju u Pazarsku ambulantu, zakazuju kod izabranog lekara pregled, nakon pregleda da se utvrdi da li imaju kontraindikacije za prijem vakcine, ako nemaju, znači mogu da prime tog dana vakcinu. Vakcinacija se preporučuje hroničnim bolesnicima i osobama koje su u riziku. Svi naši hroničari, pre svega, su prvi koji dođu da prime vakcinu, oni to znaju, to je uobičajeno, to su pacijenti sa hroničnim bolestima pluća, kardiovaskularnog sistema, sa bolestima bubrega, sa metaboličkim poremećima, tu se pre svega misli na šećernu bolest i gojaznost, zatim to su pacijenti sa imunodeficijencijom, zatim to su stari od 65 godina i vakcina se još preporučuje kao i svake godine u onim osobama i znači zaposlenim u socijalno-zdravstvenim ustanovama, svim zdravstvenim radnicima i oni koji su u javnim službama. I ostali domovi zdravlja u okrugu organizovaće vakcinaciju u skladu sa svojim kapacitetima. Babušnica je dobila 480 doza vakcine, Dimitrovgrad 840, Bela Palanka 600 i Zavod za javno zdravlje Pirot 70 doza. Otkada je otvoren centar za vantelesnu oplodnju za nešto više od 7 meseci, pomoć je potražilo više od 350 parova, tražeći tačne i proverene informacije o lečenju, administraciji, zakonskim regulativima i pravima na lečenje o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ali tražeći i emotivnu i psihološku podršku koju centar za vantelesnu oplodnju pruža u saradnji sa Centrom za mentalno zdravlje. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar istakao je veliki značaj koji vantelesna oplodnja ima za parove koji se suočavaju sa problemom neplodnosti. Lončar podsjeća da je prošle godine počela sa radom prva banka reproduktivnih ćelija, tkiva i embriona u Srbiji i da je država donela niz mera s ciljem pružanja pomoći parovima da dobiju potomstvo. Pomerena je starosna granica za uključivanje u program vantelesne oplodnje u trošku države. Povećan je i broj besplatnih pokušaja vantelesne oplodnje, rekao je Lončar. Uspeh i posvećenost Centra za vantelesnu oplodnju, koji je osnovan zajedno sa kompanijom Nektar i udruženjem Šansa za roditeljstvo, samo je još jedna potvrda koliko su sve aktivnosti značajne i važne za naše građane, istakao je Lončar. Dečja nedelja biće obeležena od 5. do 11. oktobra mnogobrojnim aktivnostima. Slogan ovogodišnje Dečje nedelje je podeljena sreća, dva puta je veća. Evo kako će nedelja posvećena deci biti obeležena u Pirotu. Opštinska organizacija Prijatelji deci ove godine nosilac je aktivnosti u obeležavanju Dečije nedelje koja počinje 5. oktobra tradicionalnim prijemom dece kod gradonačelnika Pirota. Ova manifestacija ove godine organizuje se u znaku solidarnosti i saradnje koju je proglasila vlada Srbije u cilju podizanja svesti o važnosti kontinuiranog angažovanja na unapređenju solidarnosti i saradnje građana Srbije. Ona jeste važna radi promocije i zaštite dečjih prava, iako roditelji misle da deca imaju previše prava, ali kada nam nešto nedostaje, kada smo ugroženi, mi tek onda u tom trenutku vidimo koliko nam nešto treba i koliko nam je važno. Tako da je Dečja nedelja jedna prilika da i sama deca, kao i porodice, iskažu neke svoje potrebe i probleme koje kasnije mogu i zakonski da se regulišu, da bi naravno se deca razvijala na najbolji mogući način. U manifestaciji učestvuju predškolska ustanova Čikajova Zmaj, sve osnovne škole i srednja stručna škola i profesori Visoke škole za vaspitače koji takođe učestvuju u zabavnim, sportskim i edukativnim aktivnostima. Sve su aktivnosti divne u duhu solidarnosti, sporta i ekologije.
Imamo i likovno literarni konkurs, naravno, to mi tradicionalno raspisujemo. Uvek je tema u stvari moto Dečje nedelje. Ove godine podeljena sreća dva puta je veća i cilj je znači da se razvijaju malo interesovanje za likovno stvaralaštvo i literarno stvaralaštvo. Nagrađujemo decu knjigom, a nagrađene radove objavljujemo u publikaciji koju će takođe deca dobiti. Manifestacija će se realizovati u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom i preporukama. Što se tiče zdravstvene bezbednosti dece, ali ne samo dece, već i svih učesnika, što znači da će tu biti broj učesnika u skladu sa prostorom gde se odvija aktivnost, manje grupe, nošenje maski, dezinfekcije ruku, socijalna distanca, sve ono što se preporučuje. Dečija nedelja se na našim prostorima obeležava od 1934. godine. Ova manifestacija je 1987. na predlog Prijatelja dece uvedena u Zakon o društvenoj brizi o deci. Od 2018. nalazi se u Zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom. Dom kulture Pirot nastavlja koncertnu sezonu. Zanimljiv koncert očekuje nas u ponedeljak, koncert kamernog dueta Moscow Nights u kojem su ruski saksofonista Oleg Kirijev i pijanista Dragan Ćalina. Kirijev je prvi muzičar u Rusiji koji je spojio etno-džez motive i tradicionalno pevanje iz grla. Osnovao je grupu Orlan koja je veoma popularna među sovjetskom publikom. Za izvođenje na Montreux Jazz Festivalu u Švajcarskoj 1996. godine osvojio je specijalnu nagradu i tada je privukao pažnju Međunarodne zajednice džez muzičara. Dragan Ćalina, pijanista iz naše zemlje, profesor je na Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu. Magistrirao je džez klavir na konzervatorijumu u Amsterdamu. Nastupao je sa poznatim džez umjetnicima. Koncert dueta Moscow Nights počinje u 20 sati u sali Doma kulture. Ulaz je besplatan. Stigli smo do sportskog bloka, najavljujemo utakmice koje će biti odigrane ovog vikenda. Parovi 16. finala Kupa Srbije izvučeni su danas žrebom u prostorijima Fudbalskog saveza Srbije. Pirotski Radnički će 21. oktobra dočekati u Pirotu superligaše ekipu Proletere iz Novog Sada, dok u 9. kolu Prve lige Srbije naš tim sutra gostuje u Čačku gde se sastaje sa bivšim superligašem ekipom Borca. Pobjeda protiv OFK Žarkova vratila je neophodno samopouzdanje u redove belih pred važan meč u Čačku protiv bivšeg superligaša Borca. Opravdano odsutnog šefa stručnog štaba Nikolu Puoču na ovoj konferenciji za novinare menjao je njegov prvi saradnik Milan Ćirić i najavio da beli i ovaj susret ulaze sa željom da se nadigravaju i pobede. Za nas je najvažnije da nastavimo u kontinuitetu da pružamo onako dobre partije kao što smo igrali protiv Žarkova. Naravno, respekt ka ekipi Borca, ali mislim da moramo da nastavimo da igramo svoju igru i da se isključivo fokusiramo na kako će naš tim da igra i mislim da je to ključ uspeha. Adžibaba ne može da igra zbog kartona. U Adžibabu izostaće golman Trkulja koji se nažalost povredio na treningu. Kulja je izuzetno bitan igrač za naš tim. Znate i vi sami da danas modern fudbal bez golmana koji ne zna da igra nogom je jako teško igrati. Trkulja, Bogu hvala, ima jako dobru tehniku i izuzetno je važan igrač za naš stil igre koji mi gajimo. Ali, Bože moj, čekamo rezultate njegove da vidimo kolika je njegova povreda i kako ćemo dalje postupati sa njim i oko oporavka i oko dužine oporavka i oko svega. Tako da moramo se prilagoditi u toj situaciji. Imamo izuzetno mladog i perspektivnog Ilića koji će sutra braniti, tako da sva podrška za njega i za ekipu. Svi igrači, članovi stručnog štaba Radničkog u sredu su testirani na koronavirus. Danas su stigli rezultati i svi su, Bogu hvala, negativni. U protokolu za ovu utakmicu biće Novajlije Jovan Velev i Luka Vasov koji su stekli pravo nastupa. Ekspedicija Belih danas je krenula put Čačka.
Utakmica Borac Radnički igra se pod reflektorima sutra od 18 sati. Košarkaški klub Pirot sutra gostuje u Valjevu, gde se u drugom kolu Košarkaške lige Srbije sastaje sa ekipom Metalca. Istorijska pobjeda na startu Košarkaške lige Srbije protiv OKK Beograda dala je krila našim košarkašima, ali nisu, kako se to kaže, poleteli. Sa obe noge su čvrsto na zemlji, fokusirani na naredni izazov, teško gostovanje u Valjevu i meč protiv Metalca. To je sigurno jedno teško gostovanje, znači dužinom puta i pre svega njihovom igrom. To je ekipa predvođena jednim odličnim playmakerom Pašalićem. Posle toga igraju dosta kolektivno, sa dosta brzih napada, dobri su u tranziciji, dosta brzih napada, dosta otvaranja u pop, iz pika, tako da trebamo sve to da odgovorimo na njihove pretnje. Prvo i osnovno je zaustaviti njihovu tranziciju, posle toga ne izgubiti mnogo lopte u njihovom presingu sa udvajanjem. Trebamo se snaći na njihove odbrane sa dosta preuzimanja. Lepa vest je da će mu u tom meču biti jači za iskusnog centra Mladena Pantića, koji igra u FMP-u, ima i internacionalno iskustvo. Tren Spasić veruje da njegov tim može da pobedi favorita u gradu košarke Valjevu. Mi idemo na pobedu u Valjevo, znači imamo i mi svojih aduta, imamo veliko samopouzdanje posle one pobede, tako da se nadamo najboljem i da ćemo vratiti kući još dva boda. Svojom igrom protiv OKK Beograda Miloš Vraneš je oduševio sve ljubitelje košarke u Pirotu i pokazao da je veliko pojačanje. Hvala na čestitkama, zaista smo se svi pokazali. Eto, dogodilo se da možda u nekim trenucima ja odskočim od ostalih, ali zaista cela ekipa vlada odlična atmosfera i nekako smo svi zajedno izneli tu pobedu, istorijsku pobedu Pirota u ovom rangu takmičenja. Što se Valjeva tiče, biće to neugodno gostovanje. Valjevo Metalac je ekipa koja ima neku, da kažem, malo bogatiju istoriju što se košarke tiče. Odlična ekipa, odličan trener, odlični igrači, treba zaustaviti, kao što je i trener Marko rekao, tu njihovu tranziciju prvo. Mislim da imamo dobru ekipu, da možemo da se nosimo sa njima. Vraneš je oduševljen Pirotom i uslovima u našem klubu. Zaista utici su fantastični što se tiče tih nekih prvih mesec dana koliko sam ovde, i košarkaški i van košarke. Ljudi su neverovatno gostoprimljivi, svi žele da pomognu, sve u najboljem redu i čak i možda iznad nekih mojih očekivanja. Utakmica drugog kola Košarkaške lige Srbije Metalac KK Pirot igra se sutra u Valjevo 19:30. U treningu utakmici ženski rukometni klub Pirot savladao je sinoć u hali Keji Remisijanu iz Bele Palanke sa 34-32. Na poluvremenu je rezultat bio 14-12. Najefikasnije u našem timu bila je Simona Tančić sa 14 golova. U treningu utakmici ženski rukometni klub Pirot je savladao Remisijanu iz Bele Palanke sa 34-32, poluvreme 14-12. Bila je to odlična proba za dve ekipe koje će se takmičiti u prvoj ligi Istok. Izabranice Nine Tošić vodile su od početka do kraja utakmice, ali ta prednost nije prelazila 4 gola. Gošće su sustizale naš tim, više puta stizale do izjednačenja, ali nisu imale snage za preokret. U neizvesnoj završnici do izražaja je došlo iskustvo i kvalitet pre svih Simone Tančić, koja je opet briljirala i postigla 14 golova. Selena Tančić i Ivana Ćirić postigle su po 6 u našem timu. Kod Remisijane bivša igračica Pirota Sonja Pečić postigla je 7, Jovana Živković 6 golova, a po 5 Ana Ristić i Tamara Stevanović. Sve u svemu zaslužena pobjeda Pirota 34-32. Ekipa Remisijane iz godinu u godinu sve bolja. Napredak je evidentan, pa će Belopalančanki u narednoj sezoni biti ozbiljan rival našim rukometašicama. Za razliku od prve utakmice gde smo gostovali na Preteskoj u Knjaževcu, mnogo bolja igra. Ja se nadam da smo otprilike danas koliko toliko se približili ženskom klubu Pirota. Znamo svi šta je Pirot u rukometu, naročito u ženskom konkurenciju. Treniramo, radimo. Ne znam, cilj nam je neko drugo mesto da jurimo, pa u tom neko doigravanju ponovo da budemo sa Pirot, da bar koliko toliko dovedemo u ovaj kraj, naše krajeve, jedan
dva dobra, kvalitetna tima koja se, eto, mogu kažem, bore za prvo, drugo, treće mesto. Ina Tošić opet nije mogla da računa na najbolji tim. Izostala je golman Ana Tolić, ali je zadovoljna ovom probom. Dobro, vidio ste da mene pobjeda ne interesuje. Bilo mi je bitno da odigramo onako kako treba, da mlađim devojkama dam šansu, jer znate i sami da će u prvenstvu dosta toga više one da povuku nego ove starije. Videli ste da na dva razlike, tri, uvek sam izvodila ove starije, htela sam njih da ubacim u vatru, da vide kako je i u zadnjim minutima, i kad se seku lopte i kad je malo grublji rukomet, ekipa koja gubi gol, dva razlike, gleda da to nadoknadi. To mi je bilo bitnije. U principu zadovoljna sam igrom, imali Vazora, recimo, fenomenalno, eto, to će da nam bude u zaneto, ona inače bolesna, nije bilo tu jako pojačanje. Ako ne bude neplaniranih odlaganja, prvenstvo Prve lige Istok počinje 10. oktobra. Tokom ovog vikenda trebalo bi da bude i određen kalendar takmičenja. Susreti osmog kola zone Istok na programu su ovog vikenda. Lider fudbalski klub Tanas Korajić gostuje sutra u Knjaževcu, gde se sastaje s ekipom OFK Knjaz. Senjak u Boru igra sa ekipom OFK Slatina. Mečevi počinju u 15 sati. Jedinstvo u nedelju u Pirotu dočekuje ekipu BSK iz Bogovine. I ovaj susret igra se od 15 sati. Prvenstvo Prve lige Istok za odbojkaše startuje za vikend. Odbojkaški klub Pirot u prvom kolu dočekuje u nedelju u hali K ekipu Morave iz Vladičinog Hana. Utakmica počinje u 16 sati. Podsjećam vas da je večeras od 21 sat na našem programu emisija Oni kažu. Gost Vladimira Veljkovića je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Želim vam prijetan vikend. Meteorolozi prognoziraju lepo vreme. Kažu bit će temperature iznad proseka za ovo doba godine. Iskoristite ovo sunčane dane na najbolji mogući način, a mi se vidimo ponovo od ponedeljka. Prijetno večer, svako dobro.